Vlada Republike Srbije usvojila je program mera kreditne podrške za tri privredna društva u restrukturiranju, Kruševačku industriju mašina i komponenata 14. oktobar, Želvoz AD Smederevo i koncern Petar Drapšin AD Mladenovac. Vlada je zadužila ta preduzeća da najkasnije do 30. novembra ove godine dostave Ministarstvu privrede sve podatke po obrascu lične karte za preduzeća i popis i procenu imovine u skladu sa međunarodnim računovodstvenim standardima, spisak zaposlenih sa godinama radnog staža i brutomesečnim osnovicama, kao i predlog za socijalni program. Ova odluka je veoma važna i predstavlja uslišenje naših molbi i apela koje smo upućivali Vladi Republike Srbije i Ministarstvu privrede i Agencije za privatizaciju da se zaustavi upropašćavanje mladenovačke industrije i da se spreči da ova industrija nestane u Mladenovcu, a samim tim i da se spasi egzistencija radnika koji su radili u industriji i njihovih porodica. Također, jako je bitna ova odluka vlade, jer samim tim je dato na značaju Petru Drapšinu, pogotovo što znamo da do 2014. mora se završiti, do kraja 2014. mora završiti privatizacija privrednih društva koje se nalaze u restrukturiranju i time smatramo da je ovo jedan od prvih koraka kao jednoj poštenoj i uspešnoj privatizaciji Petra Drapšina. Poslednji dopis koji smo uputili Agenciji za privatizaciju i Ministarstvu privrede i novopostavljenom ministru Saši Raduloviću 27. septembra 2013. jasno ukazali na problem koji imamo u Mladenovcu, o nezaposlenosti i stanju mladenovačke privrede i resursima koje još uvek postoje i naglasili da je jako bitno da se obrati pažnja na Petar Drapšin koji se nalazi u restrukturiranju, a da firme koje su privatizovane u zadnjih 10 godina uđemo u postupak ispitivanja privatizacije, što bi dovelo do na neki način zaustavljanja upropašćavanja privrede Mladenovca. Komentarišući vladin program mera kreditne podrške za tri preduzeća u restrukturiranju, srpski ministar privrede Saša Radulović je rekao da je država za sledeću godinu predvidela tranzicioni fond kako bi se pomoglo zaposlenima. Prema njegovim rečima, tranzicioni fond će početi da radi 1. januara 2014. a država će do tada davati kreditnu podršku najugroženijim firmama. Kreditna pomoć se daje kako bi se smirili najugroženiji radnici koji primaju minimalne zarade, rekao je Radulović i dodao da će ta pomoć biti davana slično kao što je država ranije pomogla fabrici FAP iz Priboja.